Srbija treba hitno da pristupi NATO Savezu i time stane pred vrata Evropske unije, rekao je lider Srpskog pokreta obnove Vuk Drašković. Drašković je ocenio da je Srbija promenila državnu politiku prema evroatlantskim integracijama u odnosu na pre tri godine kada je on bio ministar inostranih poslova. Tadašnja politika takozvanih evropskih i antiatlantskih integracija je politika besmislena, politika drvenog gvožđa, jer ne može Srbija istovremeno biti za Evropsku uniju, a istovremeno biti i protiv Evropske unije i protiv Sjedinjenih Američkih Država. Kao prvi korak ka NATO alijansi, Drašković smatra ukidanje skupštinske deklaracije o vojnoj neutralnosti Srbije. Samoproglašena neutralnost bez međunarodnih ugovora, mrtvo je slovo na papiru i politička manipulacija, ocenio je lider SPO-a. Vojna neutralnost, kada bi bila moguća, bila bi užasno skupa, zatvorila bi našu vojnu industriju, vezala nam ruke u izazovima koji su još mogući i sigurno će slijediti na Balkanu. Nerešeno je još pitanje i nestabilno je pitanje u Bosni i Hercegovini, nerešen je status Kosova i tako dalje. Šta hoće Srbija? Šta hoće ljudi koji vode Srbiju? Hoće da taj rasplet na Balkanu dočekamo opet nespremni, sami protiv svih. Na skupu NATO ili neutralnost, koji su u Novom Sadu organizovali Srpski pokret obnove i Međunarodni institut za bezbednost, učestvovali su i brojni predstavnici diplomatskog kora i vojni izaslanici.